120 sekundi Televizije Banat. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, ovo su vesti za 9. maj. U svečanoj atmosferi okupljenih predstavnika gradske kuće, predstavnika Subnara, mnogi zvanica i gostiju iz Rusije, održana je svečana akademija povodom 9. maja, dana pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu. U slavu bratskim narodima rusko-srpskog prijateljstva, svečanoj akademiji, prisustvovao je i ataše ambasade Ruske federacije Dmitrij Karanoškin. Nakon svečane akademije, delegacija je položila vence na spomen kosturnicu oslobodioca na gradskom groblju. Olujni vetar koji je pre desetak dana ponovo duvao u Vršcu skinuo je 2 kvadratna metra zaštitnog lima sa desnog tornja Rimokatoličke crkve Svetog Gerharda. Zbog kiše koja pada danima, voda curi u zvonik i pravi ogromnu štetu na velelepnom verskom objektu. Kako ne bi došlo do katastrofalnih posljedica, sanaciju ovog dela tornja je neophodno uraditi što pre. Visina štete procenjuje se na oko 50.000 evra, a župnik Alen Palatinuš apeluje na sve ljude dobre volje da donacijama pomognu u sanaciji. Grad Vršac sufinansiraće programe projekte iz oblasti kulture na teritoriji grada Vršca na osnovu odluke o budžetu grada Vršca za 2019. godinu. I to za prvu polovinu 2019. u iznosu od 3,5 miliona dinara, a koji se raspoređuju po oblastima umetničke igre, narodna savremena igra, književno stvaralaštvo i muzičko stvaralaštvo, kao i ostale izvođenja kulturnih programa i kulturnih sadržaja. Gradska biblioteka u petak 10. maja sa početkom u 18 časova organizuje izložbu slika Gordane Stanković-Maksimović pod nazivom Vilinski snovi. Izložbu će otvoriti slikar Aleksandar Bogdanović, a svoje radove prikazaće i Irena Borbelj. Kulturni centar Vršac obaveštava sve zainteresovane da je rok za predaju radova na konkurs nagrada Paja Jovanović produžen do 15. maja. Rok je, kako ističu u Vršačkom kulturnom centru, produžen zbog velikog interesovanja učesnika ove tradicionalne manifestacije dece i omladine. Ujutru u petak prepodne oblačno, još ponegde sa kišom, uglavnom na istoku i jugoistoku. Tokom dana postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura od 5 do 10, najviša dnevna sutra do 17 stepeni. Pratili ste 120 sekundi, hvala na pažnji, prijatno. 120 sekundi, Televizije Banat.